U sudu BiH dobili smo informaciju da žalba SNSD-a apelaciono vijeću na odluku CIK-a BiH da prizna sporni listić koji je nevažećim proglasila Narodna skupština Republike Srpske u procesu biranja delegata za Dom naroda BiH nije zaprimljena do 12 časova. Informaciju da li je ista stigla na adresu suda do kraja radnog vremena naknadno nismo dobili. Da sud BiH donese jasnu odluku, a ta jasna odluka može biti samo ta da uvaži žalbu SNSD-a i da poništi ovu sramnu odluku Centralne izborne komisije. Prema odluci CIK-a BiH o petom delegatu u Klub Srba u Domu naroda BiH odluči već žrijeb, ali tek nakon što se potvrdi pravosnažnost takve odluke. Po pravosnažnosti tog rješenja postupit ćemo kako bude odlučio sud, apelacioni odjel suda Bosne i Hercegovine. Dok su zadovoljni odlukom CIK-a, opozicija u Republici Srpskoj i dalje insistira da se rasvijetli slučaj nedavno fotografisanog spornog listića koji je završio telefonu lidera SDP-a Nermina Nikšića. Smatraju da su dvije varijante jedino moguće, nezakonito fotografisanje ili isto tako nezakonito falsifikovan listić. Tražio sam da to bude stavljeno na dnevni red Komisije za izbor imenovanja i da se ona sazove što prije. Sve ovo je samo produbilo međuinstitucionalni jaz, to potvrđuje izjava novog predsjednika parlamenta Republike Srpske. Mi moramo da idemo u proces donošenja vlastitih zakona koji će ovo onemogućiti. I da Republika Srpska mora da preuzme ovaj dio izbornog procesa, da ona daje certifikate, a ne Centralna izborna komisija. Prema posljednjim informacijama iz tužilaštva BiH, SNSD-ova prijava protiv članova CIK-a zaprimljena je juče i o njoj će se znati nešto više nakon što se ispoštuje zakonska procedura, dok sud BiH ima zakonski rok 72 sata nakon današnjeg dana da se oglasi o zaprimljenim žalbama.